وَكَذَلِكَ نُرِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ فَلَمَّا جَنَّ عَلَيْهِ اللَّيْلُ رَأَى كَوْكَبًا قَالَ هَذَا رَبِّي فَلَمَّا أَفَلَ قَالَ لَا أُحِبُّ الْآفِلِينَ صدق الله العظيم. Govori dr. Mustafa Cerić. I mi pokazali smo Ibrahimu carstvo nebesa i zemlje da bi čvrsto vjerovao. I kada nastupi noć, on ugleda zvijezdu i reče: ovo je gospodar moj. A pošto zađe, reče: ne volim one koji zalaze. I kada ugleda mjesec kako izlazi, reče: ovo je gospodar moj. A pošto zađe, on reče: ako me gospodar moj na pravi put ne uputi, bit ću sigurno jedan od onih koji su zalutali. A kada ugleda sunce kako se rađa, on uzviknu: ovo je gospodar moj, ovo je najveće. A pošto zađe, on reče: narode moj, ja nemam ništa s tim što vi njemu druge ravnim smatrate. Ja okrećem lice svoje kao pravi vjernik prema onome koji je nebesa i zemlju stvorio. Ja nisam od onih koji njemu ravnim smatraju. Dakle, treperenje noćne zvijezde, sjaj mjeseca u mraku i veličina sunca za trenutak su skrenuli Ibrahimovu alejselam misao na nešto drugo osim Allaha dželešanu. Međutim, Ibrahim alejselam je ubrzo shvatio svoju grešku i vratio se na pravi put. Iz ovog kuranskog kazivanja o Ibrahimu alejselamu čovjek mora uzeti pouku. Mora znati da je u trajnom iskušenju da ga prolazno treptanje zvijezde u ljudskom liku može udaljiti od pokornosti stvoritelju svjetova koji je vječan. Mora znati da ga sjaj novca, moći i prestiža može oslijepiti pa da ne vidi kuda vodi pravi put do istine. Mora znati da ga prividna veličina u ma kojem obliku bila može spriječiti da upozna veličinu Allaha dželešanu. Ali mora znati i to da će snaga njegovog iskrenog šehadata, svjedočenja onome koje je stvorio nebesa i zemlju, savladati sva ta iskušenja, izbrisati svaki mrak i umanjiti svaku veličinu pred veličinom Allahovom, isto onako kao što je to šehadet Ibrahima alejselam savladao njegovo iskušenje, otklonio njegov mrak i umanjio prividnu veličinu sunca pred stvarnim veličinom uzvišenog Allaha dželešanu. A šehadet imaju oni koji Allahove džamije podižu, a to su oni, kako Allah dželešanuhu u Kur'anu kaže, koji u Allaha vjeruju i u onaj svijet, i koji namaz klanjaju i zekat daju, i koji se nikog osim Allaha ne boje. Oni su, narodi se, na pravome putu. A Božji poslanik Muhammed alejselam nas podsjeća da graditi džamiju na zemlji znači praviti kuću sebi u džennetu. I kad kaže: men bena mesđiden walau ke mefhasit qatatin li bejdiha bena Allahu lehu bejten fil dženneti. Ko sagradi džamiju, makar tako malenu kao što je čapljino gnijezdo za njena jaja, Allah će mu u džennetu zazidati kuću. Men bena mesđiden jebtegi bihi veđa Allahi bena Allahu lehu mitlehu fil dženne.
Onama i ko sagradi džamiju u ime Allaha, Allah dželešanu će se graditi isto tako u džennetu. Jer džamije su od prvoga dana utemeljene na vjeri u jednoga Boga. U njih ulaze ljudi koji žele da se očiste od svakog grijeha, da oplemene svoja srca islamom i nahrane svoje duše imanom. Jer se u njima pripadnik islama poučava da bude pravedan i u raspoloženju i u srdžbi, da bude umjeren i u bogatstvu i u siromaštvu, da oprašta nanesenemu nepravdu ili uvredu, da pomaže i onog ko mu je nekad uskratio pomoć, da se miri s onim ko prekine govoriti s njim, da mu šutnja bude razmišljanje, da mu govor bude sjećanje na Allaha i da mu umovanje bude radi pouke. Džamije su, draga braćo i sestre, dakle, mjesta gdje se izobražava ljudski duh, snaži ljudski oplemenjuje ljudska narav, čeliči ljudska volja, osvjedočava ljudska solidarnost i očito je žrtva za opće ljudsko dobro. Imajući sve to na umu, nas, pripadnike islama, veoma vrijeđaju neistine o islamu i muslimanima koje se u posljednje vrijeme mogu čuti ili pročitati. Uvrijeđeni smo nekim neprimjerenim izjavama o značenju i značaju islama u našim krajevima, a naročito onom u kojoj se kaže da je Evropa ugrožena od islama od koje je treba braniti. Znači, mi smo oni koji nekog ugrožavamo. Pa ipak, djelo indijskog pisca koje je doživjelo osudu muslimana u cijelom svijetu prevršilo je svaku mjeru neistinitog i uvredljivog odnosa prema našem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, njegovim ashabima i svemu onome što predstavlja najviše vjerske, kulturne i moralne vrijednosti islama. Stoga želimo da i na ovom mjestu podržimo vrhovno starješinstvo islamske zajednice u Jugoslaviji u njegovoj javnoj osudi knjige Selmana Rušdija i zahtjevu da se odustane od objavljivanja te knjige na jezicima naših naroda u Beogradu i u Skoplju. Prirodno je očekivati, draga braćo i sestre, da nas svaka izrečena ili napisana i neistina o islamu duboko potresa. I razumljivo je što se čuje glas našeg protesta. Međutim, ima nešto što nas mora više brinuti i zbog čega se moramo svi ozbiljno zamisliti. A to je naš vlastiti odnos prema islamu. Nije li isto tako nepoštivanje islama da se u kućama muslimana danas troše alkoholna pića? Nije li to slično onome što i Rušdi piše u svojoj knjizi? Da muslimani ne poštuju pravila halal ishrane, da se među muslimanima sve manje vodi računa o obrazu i poštenju,
i da je među njima sve manje islamske sloge i merhameta. Zatim činjenica da se u nekim muslimanskim kućama ne klanja namaz i ne posti, da se djeca ne šalju na vjersku pouku, da se u našim kućama malo govori o islamu, a više se govori o beskorisnim stvarima, te da se sve više napuštaju islamski adeti. Nije li to sve ništa drugo nego povreda islamskih moralnih propisa? Pa kada osuđujemo nekoga ko nas vrijeđa, trebamo sebe prvo osuditi što sami sebe vrijeđamo. Ako želimo da nas neko poštuje, moramo prvo mi sami sebe poštivati. Zato je najbolji odgovor na bilo kakav napad na islam naša islamska praksa. Svojim djelima, a ne riječima, trebamo pokazati svu ljepotu islama. Dugo i bogato islamsko iskustvo nas uči da se samo vjerom u Allaha i odgovornim radom na Allahovom putu može ostvariti zamisao islama koja teži uspostavljanju slobode, pravde i moralne zajednice. Prisebnost, otvorenost, međusobno povjerenje i uvažavanje su osnovni preduvjeti za naš plodonosan islamski rad. Naše međusobne odnose treba graditi na temelju islamskog principa šure, koji podrazumijeva dogovaranje o svim bitnim pitanjima koji se tiču naše sadašnjosti i naše budućnosti. Stoga je vrlo važno, draga braćo i sestre, da se odgovorno i dobronamjerno uključimo u raspravu o nacrtu novog Ustava Islamske zajednice u SFRJ, u kojem treba da se i pravno odrede naše potrebe i mogućnosti u daljem razvoju našeg vjerskog, obrazovnog i kulturnog života u našim krajevima. S donošenjem novog Ustava Islamska zajednica u Jugoslaviji ulazi u novu fazu svog razvoja, koristeći se svim dosadašnjim iskustvima i oslanjajući se na sve svoje materijalne i duhovne potencijale koji joj stoje na raspolaganju. Islamska zajednica može i treba samostalno i odgovorno obavljati sve svoje poslove koji su u interesu očuvanja i širenja njezinih vjerskih i moralnih vrednota. Islam nas uči da u miru i slozi živimo sa drugima, da poštujemo vjerske i druge osjećaje naših komšija, da im pomažemo, ali Islam nas istodobno uči i da volimo i cijenimo svoju vjeru i svoje moralne vrednote. Kod nas se u zadnje vrijeme mnogo izgradilo novih džamija. To svakako pokazuje koliko je jaka naša islamska svijest. Međutim, izgradnja džamije je samo dobra pretpostavka za islamski život. Da bi se ona ostvarila, potrebna je puna islamska odgovornost svakog džematlije i džematlike i nužan je predan rad svakoga imama. Jer izgleda da je lakše sagraditi džamiju na livadi nego u ljudskom srcu. A Islam traži da se svaki vjernik musliman sagradi sebi džamiju u svom srcu, kako bi ga stalno podsjećala na njegove dužnosti prema Allahu
porodici, roditeljima, braći, sestrama i komšijama. Zapamtimo, niti ljepota džamije, niti visina munare neće nas približiti Allahu dželešanuhu, već ljepota imana u našem srcu i veličina naše žrtve na Allahovom putu. Svo blago ovoga svijeta pred Allahom je ništavno prema atomu iskrenog imana u našem srcu. Ova lijepa džamija koju grade vrijedni džematlije Varoške Rijeke u ponosnoj krajini bit će utoliko ljepša i Allahu draža ukoliko se u njoj mladi nauče kako će poštivati starije, a stariji kako će imati milosti prema mlađima. Ukoliko se u njoj izmjere zavađena braća i pomire rastavljeni muž i žena, ukoliko se dolazeći u nju oni koji piju prestanu piti, a oni koji kockaju prestanu kockati, ukoliko se u njoj bude čuo ezan i džematlije budu trčale da ujagne mjesto u prvom safu, ukoliko se u njoj budu poučavala djeca Kur'anu i sunnetu Allahova poslanika, ukoliko se u njoj bude odgajao pošteni i iskreni vjernik musliman, za kojeg se može reći kao što Božji poslanik kaže: إذا رأيتم الرجل يعتاد المساجد فاشهدوا له بالإيمان. Kada vidite jednog čovjeka da običava dolaziti u džamiju, posvjedočite da je musliman.